broj 25 Milovanović Dejan, broj 10 Stojković Aleksandar i broj 3 Vasiljević Nikola. Trener ekipe Lalatović Nenad. Glavni sudija meča biće Dobro veče, dobrodošli na novootvoreni, najmoderniji, najlepši stadion u Srbiji, stadion fudbalskog kluba Voždovac, na utakmicu četvrtog kola Jelen Super lige. Pre početka utakmice biće uručen pehar prvacima. Jedan-nula za gostujuću ekipu Jagodine. Strelac, igrač broj 7. Završena je utakmica, konačni rezultat, Voždovac Jagodina 1-1, strelci za gostujuću ekipu Đurić u 54. minutu.